Mediji su objavili objedinjenu blokadersku listu za predstojeće izbore sa 250 poznatih i manje poznatih imena i lica. Čini se da nema iznenađenja, svi su tu, javne ličnosti iz sveta obrazovanja, sporta, kulture i građanskog aktivizma. Naravno, na samom vrhu liste nalazi se političar Vladan Đokić, dok je na 6. mestu Milo Lompar. Među najviše rangiranim imenima nalazi se i pomahnitali aktivista Zlatko Kokanović, kao i bivši predsjednik Vojnog sindikata Srbije Novica Antić. Na 25. poziciji imamo bivšeg košarkaša Dejana Bodirogu, istog onog koji je ugostio ekipu Đokić, Nenadić, Bojović, Milošević, dok je nekadašnji guverner Narodne banke Srbije Dejan Šoškić samo 3 mesta ispod njega. Tu je i Aleksandra Štimac, supruga Vladimira Štimca. U nastavku se navode i frontmen grupe Beogradski sindikat Feđa Dimović, čuvena članica svih mogućih nevladinih organizacija Ana Trifunović, ali i Jovo Bakić, koji dinsta, prži i peče. Nemanja Vidić je upisan 2 puta. Verovatno je trebalo popuniti rupu u spisku, a u nedostatku kreativnosti spominju se još i Biljana Vilimon, Vida Ognjenović, ali i glumac Tihomir Stanić. Srbijo, podigni glavu, protrljaj oči i pažljivo izlistaj spisak. Da li je realno da nas ovi ljudi jednog dana predstavljaju pred svetom?